Na internacionalnom kickboks takmičenju Češka Open 2014, koje je proteklog vikenda održano u Pragu, kickboks klub Crna Kobra predstavljao je Republiku Srbiju. Na ovom takmičenju učestvovalo je preko 500 takmičara iz 20 zemalja, a tim Crnih Kobri imao je 3 predstavnika. Darko Jovanović osvojio je 2 srebrne medalje u disciplini point fighting u kategoriji juniora i u disciplini kick light contact u kategoriji seniora. Aleksandar Angelov osvojio je 2. mesto u disciplini light contact u kategoriji seniora i u disciplini kick light contact osvojio je 3. mesto. Perica Petrović takmičio se u 2 discipline, ali bez medalje. Kako je gostujući u emisiji Boje Grada između ostalog izjavio jedan od trenera Crnih Kobri Goran Krstić, ekipa iz Pirota bila je zapažena na ovom takmičenju. Što se tiče znači tih šampiona, ono što znamo to je za Pericu u point kontaktu i što znamo za Darka u tom point kontaktu da radio sa pravacima sveta, jer su nas ljudi upozorili i baš se začudili kako se, kaže, lepo radili boru u sudaru, su ovo, kaže, ljudi iz čuvenih tih mađarskih škola šampioni sveta, dok u kick light kontakt i u light kontaktu ne znamo da li su bili neki šampioni ili su bili ljudi koji su izuzetno bili dobri u svemu tome i s obzirom da smo mi, opet ja kažem, u tom kickboksu, pogotovo u tom kick lightu i light kontaktu početnici i da smo, eto, predstavljali našu zemlju, ja se nadam da će u narednom periodu uspjeti da u tim disciplinama izgradimo takmičare na koje će Srbija i tekako moći da računa. Prema rečima Saše Pešića, trenera kickboks kluba Crna Kobra, predstavljati Srbiju na jednom ovakvom internacionalnom takmičenju bilo je zadovoljstvo, ali i velika odgovornost. S obzirom da se predstavlja zemlja na internacionalnom takmičenju, bez obzira što nije bila reprezentacija u pitanju, nego klub, opet je breme predstavljati u inostranstvu ugled Srbije i pokazati se u što boljem svetlu, tako da je na nama ovako bila, da ne kažem, jedna odgovornost, ali smo opet morali dostojno, jer tamo su nas prepoznavali kao Srbe, tako da smo pre svega predstavljali Srbiju, a onda iza toga klub Crne Kobre. Naredno takmičenje na kome učestvuju članovi Crnih Kobri jeste prvenstvo Srbije u full kontaktu, koje se sredinom novembra održava u Nišu.